se vekove vekova. Visoko preosvećene arhijepiskope, episkope, mitropolite, pravoslavne, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Duše usopših predstavljenih rabom Božih, koje svako od nas na umu ima, novo predstavljenoga protereja Radovana, Sotinicu i Jolandu, rabe Božije Danu i Davida, novo predstavljenoga, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Utamničenoga arhijereja i arhijepiskopa Jovana, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i uvek i u vekove vekova.